حبيتك من قلبي وما انسى ايامك نار الشوق عاميني وانت بتروي حالي شلون اصبر وانت الماي ما ظنيت تنساني انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني حبيتك من قلبي ما انسى ايامك نار الشوق عاميني وانت بتروي حالي شلون اصبر وانت الماي ما ظنيت تنساني انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني حبيتك من قلبي وما انسى ايامك نار الشوق عاميني وانت بتروي حالي شلون اصبر وانت الماي ما ظنيت تنساني انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني حبيتك من قلبي ما انسى ايامك نار الشوق عاميني وانت بتروي حالي شلون اصبر وانت الماي ما ظنيت تنساني انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني حبيتك من قلبي. الحمد لله رب العالمين واصلي واسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد ميس مستال نستران 25 كود تكستا koji nosi naslov el insanu yahtaju ila tarwihi. هذا الحوار بين هشام وإبراهيم. قال هشام الحمد لله على سلامتك يا إبراهيم. يا سلام يوتشي ركاو ova izraz alhamdulillahi ala salametike izraz koji se govori nekome koji dođe iz bolnice sa putovanja, znači bio na nekom mjestu gdje je mogao da mu se događa nevolja ili nezgoda. قال إبراهيم شكرا لك أنا بخير والحمد لله. قال هشام ماذا حدث؟ Što se dogodilo? Limada ente huna? Zašto si ti ovdje? Kala Ibrahim, ugmija alejje u nefi šerike. Ugmija alejje, pao sam u nesvijest. Prevod. Va indema efektu, kada sam došao sebi, vođetu nefsi huna fil mustešfa. Našao sam se u bolnici. Kala Hišam, oma raju tabibi. Kala Ibrahim, fahasani tabibu, wa kala li ente bi khair. قال هشام ما المشكلة؟ قال إبراهيم الأمر عجيب جدا طلب مني الطبيب أن أغير أسلوب حياتي. قال هشام تغير أسلوب حياتك؟ ماذا يقصد؟ قال إبراهيم قال لي حياتك كلها عمل لا ترويح فيها. مش ما يشير نفهمينه لتو ده أو لا أو ده لا النافية i da la en nafi radi kao inne. Zato je ovdje fetha na reč terviha. La terviha fiha. Kale Hišam, ja lehu min emrin ađib. Ovo je način čuđenja. Znači imamo jedan kalup. Kaže, ja lehu min. Ili, ja leha min. I onda ovdje stavimo riječ od koje se čudimo. Ako je to auto, kažemo ja leha min sejaretin. Kako li je to samo auto? Ili ona, način čuđenja, koji je auto? Ja leha min sejare. Ako se radi o nečemu kući, kažemo ja lehu min bejtin. Od mamo sejaretin zbog min. Ovo je način čuđenja. Znači imaš ovaj kalup, ja sad te pitam jedan odgovor, ti mi kažeš jedan dobar odgovor. Ja kažem, ja lehu min džavab. Znači kako sam dobar odgovor. Znači onaj, to je način kalup za čuđenje. Ja lehu min emrin ađib. Kala Ibrahim sadak tabib. Hayati kulluha amel. La tarwiha fiha. Sadaqa jasduku, znači šta? Govoriti istinu. Ovako, sadaqa jasduku. Znači govoriti istinu. Od toga je nastao i nadimak poslanika, ali sam koji se zvao?
Sadik. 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 Sadik je čovjek koji je iskren. Allah kaže وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ Surite obe. I budite sa iskrenim. Pazite ovo. Imamo ovaj isti glagol, oblik, na srednjem slovu teždit. Ovako. Saddeqa. Jeste. Povjerovati. Od toga je Abu Bekr dobio ime Sadiq. Poslanik je sam nosio ime Sadiq. Sadiqul Amin, prije poslanstva. Kada se dogodilo Isra i Mirađ, koje godine se dogodilo Isra i Mirađ? Po Hidži. Koje godine po Hidži se dogodilo Isra i Mirađ? Nije prije Hidži. Prije Hidži se dogodilo, po Hidži nikak. Koje godine po poslanstvu? Šije. Ne. 10. i 11. godine. 10. i 11. godine je bio Isra i Mirađ. 2-3 godine prije Hidži. Tada je propisan namaz. Tada je propisan namaz. 5 vakata namaza. Prvih 10 godina u Islamu nisu 5 vakata namaza. 10 godina u Mekki. Muhammed alejhi selam ashab nisu imali 5 vakata namaza. Jesu imali zekat? Kad je propisan zekat? Druge godine po Hidži. U Medini. Kad je propisan post? Isto. Druge godine po Hidži. Kad je propisan hađ? Isto. 9. godine po Hidži. Što su radili u Islamu Mekki? Samo se radilo o teohidu. Samo se radilo tevhidu 10 godina. Znači, no, kaj, nema namaza, nema posta, nema zekata, nema hađa kaba pred njima. Živom u Mekki, nema hađa. Allah sve to ostavio za Medinu. Samo namaz prije Hidžre se propisao i tražio od muslimana samo da se obrate tevhidu i da to očiste. Ahlak, tevhid, to sam 10 godina radio sa ashabima. To ne znaju. Da onaj su ashabi živjeli taj sad taj period. Kada se dogodio Isra Mirađ, a poslanik alejhi selam je nosio ime u džahidu As-Sadiq, iskreni. Ebu Bekr je bio njegov najbolji prijatelj. Kako je dobio nadmak As-Siddiq? Izvedenica iz ove riječi. As-Siddiq. Kada su došli mušici, Muhammed sam je objavio, ja sam bio sinoć u Jerusalemu, iz Jerusalema na sedmo nebo, i brate, u istu noći. Normalno, ljudi su se ismijavali sa poslanikom alejhi selam. To je nemoguće. I otišao se u Bekru radi Allahu anhu da ga odvrati od vjeri. Da mu kaže, znaš šta je tvoj prijatelj rekao, kako smo rekli. Znaš šta je tvoj prijatelj rekao? Kaže u Bekru radi Allahu anhu, kaže, ne znam, ako je šta rekao, rekao istinu. Ne znam šta je rekao, ali ako je šta rekao, rekao istinu. Kod nas je ovo problem, da ga vraću. Nije Ebu Bekr džaba dobio kao nadimak, je oko mjesto kod Allaha. Kod nas danas, kada neko kaže, znaš šta je rekao, ti si već spreman onaj, da ga jednostavno kautiraš tog brata, znaš. Da reci mi kaj šta je rekao, ja sam ovako imao neka osjećaj ružna da će nešto provalit, da će nešto reći. Kaže, rekao je da je tako Isra Mirađ, kaže onaj, Ebu Bekr radi Allahu anhu, kaže, istinu rekao. Istinu rekao. Kaj vjeruješ mu? Pa ja mu kaj vjerujem da vam dolazi objava sa sedmog neba, da mu melek donosi objavu kada vam ne vjerujem da odšao kao u Jerusalem. Ne loke, vjerujem u veće stvari od te. Što ne vjerovao kada da odšao u Jerusalem. To je manja stvar za mene, o to vjerujem da mu dolazi objava. I tada ga poslanik sam pozvao, sadiq. Znači sadaka. Povjerovao, potvrdio da ono što se dogodilo. Ima jedna lijepa izreka arapska. Kaže, sadiquke, sadiquke, men, sadaqake, la men, sadaqake. Sadiquke, men sadaqake. Prijatelj tvoj prijatelj je osoba koja je iskren prema tebi. La men sadaqake. Ne onaj koji potvrđuje što ti kažeš. To je tako među prijatelja i osoba koja ti nije prijatelj. Ima kad jedan halifa, imao prijatelja. I zaposlije ga kao ministra kod sebe. 6 mjeseci ništa nije rekao čovjek. Ekstra ministar.
6 mjeseci šuti. Kaže njegov halifa zvonik. Nisam ništa nego opušten. Što me opuštaš? Nisam kriv. Kaže, slušaj, 6 mjeseci ti se rekao. Ili ne znaš, pa nisam se vidiš, ministar uopšte. Ili si vidio prešutio, kad ne znam koji je gori. Ovo bi se otkaz. Znači, u 6 mjeseci nisam vidio grešan, nisam ja bezgriješan čovječe, mora biti greška. Nisi mi došao posavjetovao, ili si vidio, a prešutio. To je ovaj sad dekak. Znači ima ljudi koji vidi greške, ono, jes tako je, mašala, u pravu si, a zna, či vode ovaj čovjek, kaže, ma ovo nije u pravu, eto, šta što moraš kaže, reći, kada se ne ljuti. Dobro. Kale Hišam, u obime nesahake, kale Ibrahim, en akdijel otlete fi beledin džemilin, kale Hišam, ja leha min nesihatin tajibetin. Ja sam rekao da je leha, zato što je nesiha ženskog roda, a gore je ja lehu, zato što je emr muškog roda. Idemo na sljedeću strancu. Stranca broj 26. Sitte u išrun. Safha sitte u išrun. Et tedribul evvel isti'ab, da' alamete sahih, ev hata, thumme sahihil hata. El džumlet ula, ja Muhammed, ikra. Ugmije ala Ibrahim wa huwa fil amel. Hel hadi džumla sahiha? La, hašim. Hišam. Hišam, no. Ugmije ala Ibrahim, a ugmije ala Hišam. Ugmije Ibrahim. Ugmije ala Ibrahim. Ibrahim. في العام في الشركة وهو في الشركة فالجملة صحيحة الجملة صحيحة الجملة الثانية كنعان اقرأ طلب منه طبيب أن يغير أسلوب عمله هذا خطأ الصحيح طلب منه طبيب أن يغير أسلوب حياته صحيح هذه الجملة خاطئة الصحيح ili as-sawab, kao što piše u čošku, ovo je as-sawab, tačno. Talebe minhu tabibu en yugayyira uslube hayatihi. Gajere, glagol promijeniti za sve, onaj klasični glagol promijeniti. Promijeni auto, promijeni ovo, promijeni onaj ženu. Kao što je Ibrahim rekao Ismailu alejhi selam. Pusti ovaj glagol. Hadisu. Kaže, kul lehu en yugayyira, kaže. Recimo ne promijeni, a tebe te babihi. Kaže, prag svoje kuće. Svoj, onaj. Znači, isto gajere, sve gajere je promijeniti. Znači, ovaj klasični glagol gajere nije vezan za, ne, za nešto posebno. Može koristiti sve god da ćeš. Dobro. El džumle to je thalitha ja harith. Iqra el džumle. Hayatu Hišami kulluha amelu. Kulluha. Kulluha amelu. Pazite, braću, ova riječ kullu ovdje dolazi kao potvrda. Riječ kullu, ako dođe ovako, ne dođe kao prva. Ako je prva, ne mu tede. Prvo dođe kao mu tede dođe. Kaj kullu insanin, kao mubtede. Ovdje dolazi kao potvrda ove riječi. Hayatu Hišam, kulluha. Znači život Hišama, sav život Hišama. Sav. To je potvrda. Potvrđuje šta? Koju riječ potvrđuje? Da li Hayat ili Hišam? Zato je dama na njoj. Naprimjer, kažem ja. Pazi rečenice. Ekeltu. Ekeltu. Et tufahate. Kulleha. Zašto je fetha ovdje? Jer ja ovdje potvrđujem da sam pojio jabuku. Kulleha znači čitavu jabuku. Ovo je akuzativ, zato ovdje dolazi akuzativ. Kulle je potvrda. Jedna vrsta potvrda u arapskom jeziku. Kažeš, uridu el kutube kulleha. Ili zhebtu ili el muduni, možemo od Medine, od grada, kulliha. Znači mudun kesra, kako dođe rečenica, tako bude isto ovo kulleha. Zato kažem, hayatul hišami, hišamin kulluha. Dobro? Hata. El sawab? Hayatu Ibrahimu. Ibrahime. Hayatu Ibrahime kulleha. Kulluha, opet. Kulluha amel. Hayatu Ibrahime kulluha amel. Ja, Hadži Muhammed,
الجملة الرابعة اقرأ. نصح نين نصح نصح هشام نصيحة طيبة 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 دبر دبر دبر. هل هذه الجملة صحيحة؟ نصح الطبيب هشام نصيحة طيبة. صحيح أو خطأ؟ صحيح. صحيح؟ هل هذه الجملة صحيحة؟ نصيحة عجيبة. لا إبراهيم إبراهيم بولت نيه هشام إبراهيم بولت نصح الطبيب onaj a Hišam je rekao ovaj čudio se kad ja reham na stihatin tajibetin onaj on se začudio čudio se zato što doktor dao taj takav savjet Ibrahim. Dobro el džumletul hamis ja ala eddin ikra qabele Hišamu Ibrahime til mustešta el hadi džumle sahiha hata. أين الخطأ؟ شنو قابلة؟ سوست أين قابلة؟ في المستشفى بس بودي كاجي زاتك زاتك سايبو بونت هنا اخي شمه تو اتش بيو شمه تو اتش بيو شمه تو اتش بيو بونت دابرو جميل نعم حسنت jeste. A Ibrahim može doći nam, Ibrahim nije arapsko ime. Ibrahim nije arapsko ime, ne može nam doći kesno nikada. Hertu ila Ibrahime. U Kur'anu, ila Ibrahime. Na primjer. Et tadribu sani, rettib il džumele talije. Rettib, poredaj, il džumele talije sljedeće rečenice, kema uredet fil hivar. Kao što su navedene, vorede jeridu, znači navedeno nešto, navesti nešto, vorede jeridu. U osnovi glagol znači nešto navesti, danas se koristi ovdje. Ovaj glagol znači Kur'an isto. Kada je Musa alejhi selam došao u Medjen. ولما ورد ماء مدين كده دوشاو اوناي دو vode مدين ما drugi oblik se koristi ali u osnovi je ovaj glavni oblik da ورد يرد znači navesti وردت في الحوار لدينا خمس جمل لدينا خمس جمل hoćemo i porediti znači nuridu an nuratibaha nuridu an نرتبها. أين الجملة الأولى يا ألبين؟ الجملة الأولى أين هي؟ واحد اثنين ثلاثة أربعة أو خمسة. يا ألبين. Treba pogledati rečenice. Imamo pet rečenica, o tekstu malo prije smo radili tekst. One su pobrkane rečenice, znaš. Treba pogledati kada došlo u bolnicu, pa smo doktor vidio ga pa mu rekao nešto, razumiješ? Ja, Edin. El džumletul ula hije, el džumletul rabija. Ugmije alejhi wa huva fi šerike. Ugmije alejhi wa huva fi šerike. Ja, Ismet. Ejn el džumletul thanije. الجملة الأولى وعندما أفاق وجد نفسه في المستشفى عندما كذا علي نأوبيت نو كذا تسمع قول لي كذا سنبيه وبولنسي عندما كنت كذا سنبيه وشكل عندما ويك عندما نايش هسه كويس عندما كذا سام يعني نشتو أنا راديو على ن متى متى أوبيت نو جميل أين الجملة الثالثة يا نرمين جملة الخامسة جملة جنسكي رود الجملة الخامسة طلب منه الطبيب أن يغير أسلوب حياته طلب منه الطبيب أن يغير أسلوب حياته صحيح
جميل. أين الجملة الرابعة يا حارث؟ هل هي الجملة الثانية أو الجملة الثالثة؟ الجملة الثالثة. الثالثة. حياة إبراهيم كلها عمل لا ترويح فيها. شنو سمعت بيج بريه أبي؟ نبي شنو سنن منو أبي؟ نبي تتشا. بعد ذاتيم كده أوكو بيو نجو بوسا. عندها يدوك تراجع نجا. وبيتا شنو سنن عليه؟ ونصحه أن يقضي العطلة في بلد جميل. نش. بروا شنو سنن؟ ثالثة. ذاتيم بروا. بترتشا. بابيتا. بدرجة. بابيتا. بدرجة. طيب. بدأ سيد شنيتسا. دبرم. Idemo malo se baviti vokabularijem, malo ponoviti neke riječi. Tedrib imle il feraga bil kelimetil munasibeti mine sunduki. Ferag je šta? Praznina. Praznina neka, prazno mjesto. Popuni prazno mjesto sa riječi iz sanduka. Iz ovog kvadrata, lijevog, ovog plavog sa strane. El dumnetul ula ja Abdurrahman. الطبيب المريضة وجد قضى غير نصح اختر إذا بره يا محمد غير لا فحص فحص الطبيب المريضة هذه الجملة الأولى. الجملة الثانية يا محمد تفضل. الأب ولده نصح نصح الأب ولده جميل مهم بصارت باي أوتات سينا كوكو بريه بيلو دانسي أوبرنت بصارت باي سينا أوتات الجملة الثالثة كنعان وجد القلم في الحقيبة ها؟ وجد القلم في الحقيبة وجد القلم في الحقيبة غشكا يشتا وجد وجد يستا إلي القلم znači imamo ovdje grešku, štampasku grešku, koja se ogleda o čemu, piše ovako. Veđede el kalemu. Ova dama je problematična. Ova dama je problematična. Šta je problematična dama? Ovo je fi'al. Ovo je fi'al. Ovo je fi'al. A ovo je šta? Mef'ul bihi. A mef'ul bihi doje s kojim znakom? Sa fethom. Greška štamparska. Možemo je popraviti na način da kažemo uđide. Kad je pasivni glagol. U pasivnom obliku mi smo učili davno da, da objekat postane šta? Subjekat. Naib fail. Nakon smo radili prije. Znači u ovoj rečenci da kažemo uđide el kaleme. Da kažemo uđide el kalemu. Uđide el kalemu. Onda je ovo naibu fail. U osnovi bio objekat postao je naibu fail. On bude isto u nominativu. Ali ovdje kaleme pravilniji, pošto je ovdje glagol, svi su glagoli u prošlom vremenu, onaj, nisu jedan u, onaj, u pasivu. El džumletu rabi'a, ja Haris. El utlete fil qarijeti. Tefaddal. El utlete fil qarijeti. Qada. Qada. Šta će qada, Harise? Provesti. Da, kada ja, ja kada je provesti, proveo je znači vikend u selu. Kada je otlete fil. Kada je ti, ja hađi Muhammed, ar ređulu uslube hajatihi. Gajere. Gajere. Ar ređulu. Gajere ar ređulu uslube hajatihi. Čovjek je promijenuo. Promijenio je čovjek način svog života. Džemil. Et tedribu thani sil bejnel kelimeti o ta'rifil munasib. Et ta'rif je definicija.
Et-ta'rif je definicija. Kaže, spoji između riječi i odgovarajuće definicije. Ja ala ed-din. El mustešfa. Ejne ta'rif el mustešfa? Mekanun ju'aleđu fihi nas. Dobro. Kako da kaže liječenje? Ajde, Ne može. Ovako. Imamo glagol. Aleđe. Ovako. Aleđe. Ju'aliđu. Što znači? Liječiti. Aleđe ju'al znači liječiti. Mi smo učili da glagol šest slova dolazi sa damom kao prvi i kestrom na predzadnje slovo. To su dva znaka glagol šest slova. Bilo koji glagol šest slova dolazi sa damom na prvom slovu i na predzadnje slovo dolazi mu kestro. Ovdje kod nas glagol ovako ide. Ju'aleđu. Došla je dama ovdje. Fetha, pravo ste. Ako dođe ovdje dama i fetha, to je pasivni oblik. Malo ćemo to ponoviti. Glagol prvo tri slova. Glagol tri slova. Ketebe. Ketebe. Prošlo vrijeme. Želim ga pretvoriti u pasiv. Kutibe. Kutibe. Ketebe znači napisati. Ili propisano je. Kada Allah kaže, kutibe alejkum siyam. Propisano. Ja. Ko je propisao post? Allah. Nije spomenuo svoje ime jer je poznato ko je to uradio. Ne može nikom propisati nešto osim Allah. Kutibe. Fa'il je ne naveden. Razlog je što je poznat. Zna se. Ima neki razlog što se ne naveden. On zna ko je. Kutibe alejkum siyam. Propisan vam je post. Nema fa'ila u rečenici. Kutibe. Ovo je oblik na kojem tvorimo od glagola tri slova svaki pasiv u prošlom vremenu. Znači prvo je kesra, ova damma, kesra fetha. Damma. Katele, ubijen je, kutile. Kada kutile l insanu, suri abese. Kutile l insanu ma ekfera. Kako je samo ona, on nezahvalan. Ovo je jedan oblik čuđenja isto. Ma ekfere. Sada ja lehu min. Drugi oblik je da kažeš ma, da koristiš onaj, kao glagol ili oblik glagola. Kako se najveći? Ekber. Ekber. I kažeš još ako sad o mušku. Kako se radi o muškom rodu, ženskom rodu. No, kaj koristiš? Sada govoriti o Allahu. Ekbere. Ekbere. Ovako. Kažeš, ma ekbere o Allahu. Ma eđmelehu. Da govorimo o Allahu. Kako je sam Allah lijep. Ma ekremehu. Kako je sam on plemenit. Tako se tvori onaj taj način čuđenja. Kaže Allah ovdje, kutile l'insanu. Onaj, ubijen je insan, bukvalno prijevod. Ili proklet je insan, proklet bio. Ma ekfere, a kufr je nezahvalnost. Kako je samo nezahvalan? Kutile insanu ma ekfere. To je način čuđina. Kad kažeš ono, ona vidiš auto i kažeš ma eđmeleha. Kako je samo lijepo auto? Eđmeleha. Vidiš auto. Jer kuću vidiš ma eđmelehu. Znači to je način čuđenja. Ma plus onaj superlativ na kraju se fetva. Onaj, šta, kutibe, glagol tri slova, dobro. Ovaj glagol, kada dođe u sadašnjem vremenu, kažemo jek tu bu. Jek tu bu, to je aktivin. U pasivnom mu bude juk te bu. Juk te bu, znači damma i fetha na predzadnjem slovu. To je odlika pasiva u sadašnjem vremenu. U sadašnjem vremenu, kad god dođe, bude onaj fetha na predzadnje slovo u pasivnom glagolu. Tako razlikujemo glagol kao ovo četiri slova. Samo je razlika u kesra fetha. Kesra aktivni, fetha pasivni. Ju'aliđu liječi nekoga. Ju'aliđu on se liječi.
Ju'aleđu. U redu? Znači, ima, to je ta razlika. Zato je ovdje glagol, glagol aleđe, ju'aliđu. Sad želim ovaj glagol. Da ne, ovdje ga napravim pasiv. Dama na početku, na prezident slovu kesra. Dama na početku, prezident slovu kesra. Tako da ovdje kaže on, mekanun ju'aliđu. Mekanun ju'aleđu fihi en nas. Mekanun ju'aleđu fihi en nas. Nema pasiva bez dame na početku i fethe da prestane slovu u sljedećem vremenu. Nema pasiva ako ne je to dvoje kod sebe. Prvo je dama na početku i fetha na prestane slovu. Ne može biti pasiva ako nije takav. To je nemoguće. Kaže, mustešfa mekanun ju'aleđu fihi nas. Mjesto u kojem se liječe ljudi. Nije naveo koga ih liječi. On liječi i doktor, to zna se. Džemil, ko je rekao ovo mustešfa? Ti ne Džemil? Aldin, Aldin. Ja, Albin. El otletu. El otletu. U vaktun la amele fihi. Vala dirasete. Ovo je la nafije. Dođe posle njega fetha jedna, ne dvije. La ilahe illa Allah. Nije la ilahen. La ilahe. La amele. La nafije. Negiramo nešto. Znači, vrijeme u koje nema poslaniti učenja. Ja edin. Es šerike tu. Mekanun ja'melu fihi nas. Mjesto u kojem ljudi rade. Ja melu fihi en nas. Ja ismet. El beledu. Mekanu yuqimu fihi l'insan. Yuqimu boravi. Yuqimu fihi l'insan. Boravi u njemu insan. Džemil, ja ne elmin. Džemil. Aksu. Aksu kabih. Suprotno. Aks je suprotno. A kabih je ružan. Kelimetun ma'naha. Riječ čije značenje je suprotno kabih. Od riječi kabih. A kabih je ružan. Suprotan od riječi kabih. Dobro. Strana 27. Safhatu 27. Eswat. Glasovi. Eswat. Jedina je saut, glasovi. Opet vježba za razlikovanje hemzeta i elifa. To smo već radili, to je jednostavno, lagano. Ove riječi koje se nalaze u ovom kadratu nisu bitne, ovo je značenje. Bitno je da znaš razlikovati hemze i elif. Ovdje kaže emal, amal. I ovdje se razlikuje onaj, hemze memdude onaj, i hemze koje nije memdude. Šta znači hemze memdude? Hemze, posle njega došlo elif. Znači ovako, imamo hemze, ovako, i došlo elif posle njega. Mi to danas pišemo, kako pišemo to? Ovako. Kaže, ene, akulu. Ja jedim. To je hemze, kad imamo ma, ma je mim plus elif, ma. U redu. Imamo hemze plus elif. Jednako je ovo a, ovdje zgošim smo prije. Zovu ga elif, ili hemze memdude, produženo hemze, memdude, produženo. Ovdje ima primjer, to kaže, emal, nema ove crte gore, emal, on piše amal, amal, učitan razlik. Esif, asif, asif. Riječ asif, što znači riječ asif? Jeste, ene asif. Ene asif, ene. Tako. Što se kasno rekao, a? Suprotno. Suprotno. To smo radili. Znači, tako je, znači, ovdje sve, znači, enzere, an. Ekele, akele. Znači, bito je samo da naš razgovat to elif memdude od običnog elifa, koji zove elif mufrede. Ovo je hemze mufrede, izvinjavam se. Hemze memdude i hemze mufrede. On te je napisao u zagad, vidi se, hemze plus elif. Kako dođe elif poslije prvog harfa? Glagola, jel to znači da se radio, odvija... Jeste, jeste u osnovi tako.
Osnovi tako. Recimo onda ovo A kele bi bilo kao ručati, jel dvojce, cijelo to ručaj. Akele. Akele, ju akilu. Moglo bi znači tako. Moglo bi znači tako. Treba provjeriti riječi još. Pravilo po pravilu moglo značiti. Mulahada nahvija. Gramatika. Ja sam rekao da mulahada znači šta? Primjedba ili nešto napomena. Gramatička napomena. Edevatul istifham. Edevatul istifham. Šta je istifham? Upitno jeste. Znači, o, kako na bosanskom jeziku, ko, što? Upitne zamjenice. Upitne zamjenice, jel? Od edevat. Ne samo zamjenice, nego sve. Šta, zašto i tako dalje. Ali to zove edat. Jedna se zove edat. Množina je edevat. Jedna se zove edat, a množina je edevat. Ovako. Edat. A množina je edevat. Znači to je zašto, kako, ko. Upitne zamjenice. Znači kada upitne zamjenice, upitne česti, molim. Upitne rečice. Upitne rečice, ne znam kako se kaže. Upitne rečice. Imamo ovdje, kaže men, ko. Ma, šta. Mada, isto šta. Li mada, zašto. Kejfe, kako. Meta, kada. Ej, gdje. Kem, koliko. Eju, koji. Hel, da li. E, da li. Da. Jeste. Da. Edate ženski rod, jeste. Edovate množina. Udrus walahid. Uči i primijeti. Evolen, men hada, hada ehi. To smo davno učili. Men hada, hada ehi. Men hada se koristi za razumna bića. Men se koristi za razumna bića. Muškog i ženskog roda, normalno. Men hada. Za ženski se rod kaže men hadihi. Men hadihi. Ali men je isto za muški i za ženski rod. Ma hada, hada kitab. Ma se koristi za nerazumna bića. Ma hada ili ma hadihi. Mada hadese. Šta se dogodilo? Ugmije alejje. Pao sam u nesvijest. Limada ente huna. Zašto si ti ovdje? Li edrusel ulume. Li edruse da učim biologiju. Li ili en, ista stvar. Li edruse ulume. Kejfe haluke? Kako si? Bi hajrin, walhamdulillah. Meta tu safiru? Usafiru gaden, inša Allahu. Ejna el kitabu? El kitabu fil haqibeti. Kem tiflan leke? Rekli smo da kemo više puta, da dolazi ako da je pitan njega, kada je upitno. Hamse etfalin. Eje kitabin turidu? Koju knjigu želiš? Uridu kitab el kawaid. Kawaid je množina od koje riječi? Od kaide. Od kaide je pravilo. Kaide je pravilo. Kaide je jedna. Jedno pravilo, a množina je kawaid, pravila. Kawaid su pravila. Hel tesme'u l'edhane? Nam esme'uhu. Da li čuješ ezan? Da, čujem ga. Etesme'u l'edhane, nam esme'uhu. Znači, e i hel je ista stvar, samo što ovdje kod e može doći da se promijeni un, bela ili nam. Zadnja verba koju ćemo danas uraditi. Imle ili faraga bile dati munasibeti mine sunduki. Men, ma, mada, limada, meta, kejfe, ejne, kem, hel, hemze, ej. To su rečice koje ćemo koristiti. Gdje smo stali? Koga? Mohamede, tefeddal. Ma ma'ana ghibte. Ma ma'ana ghibte. Aha. Što znači ghibte? Gabe, jazim. Jeste. Gabe. Men ghibte. Ko je izostao? Ne. Koga ko je izostao?
Pusti Muhameda. Gabe je ribu. Izostajati. Šta mu te lajebe, te lajebu? Isto je izostajati. Onda je men. Men gabe. Men ribte, ne može men ribte. Ne može, ko je izostao se ti? Limada ribte. Limada ribte, to može. Limada ribte. Limada ribte. Zašto si izostao? Ja ke na'an, ađumata sanije. Ja. Ma za ladhi bijedik? Ma ladhi bijedike? Ma ladhi bijedike? Ma ladhi bijedike? Šta ti je u ruci? Ma bijedike? Šta ti je u ruci? Ma ladhi bijedike? Haris, ađumata salise. Men safere ma'ake. Sahih. Men safere ma'ake. Hadži Muhammed. Kef el hal. Kef el hal. Ja ala di. Ne. Mada turid. Eje turid, znači koju želiš. Posle eje dolazi još nešto. Eje dolazi posle njega gentil jedan. Eje kitabin turid. Eje bejtin turid, eje sejaratin turid. Znači moraju nešto doći posle eje što prije glagola. Eje imretin. Eje imretin. Lajde ovo imre. Mil? Ja albin. Bejtin turid. Ovo sad sam baš govorio. Eje bejtin turid. Ili eju bejtin. Eje bejtin turid. Dobro. Ja edin. Meta tusafiru ila Mekke. Sahih. Qariban. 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 Kitabuke. Ejne kitabuke. Jan el min. Kem rijalen ma'ake, ja Haris. Šta? Ejne smo koristili, koristili ejne. Ismi rekao ejne kitabu. Ima manje, 2, 4, 6, 8, 10, može, može, nije. Bitno je samo da je četiri. Ti si rekao, ejne tu salil džuma, može, ili hel tu salil džuma, može, nije nikak problem, bo bi tačno. Ja, Abdirahman, rak mu bejtike. Ma, ma rak mu bejtike. Ma rak mu bejtike. Ja, Muhammed. Meta džae Harun. Dobro. Staćemo ovdje, inša Allah. Subhaneke Allah, hamdika, šedan, lahi la ente, stakruke, o tu bolje. قد جاوزت في الرفعة الأفلاك ما بين آيات الكتاب أراك قل لي بربك كيف كان علاك قل للعوالم كيف ذقت سعادة قد جاوزت في الرفعة الأفلاك اتلو كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثرى